Ambasada Republike Mađarske u Bosni i Hercegovini i Kulturni centar Trebinje 25. i 26. novembra organizuju Dane mađarskog filma. U okviru ove kulturne manifestacije u bioskopu Kulturnog centra Trebinje bit će prikazana dva dugometražna igrana filma. Dani mađarskog filma su jedna manifestacija koja upravo ima za cilj da pravi tu vrstu kulturnog koridora između Trebinja i okruženja, u ovom slučaju Mađarske. Filmovi su svakako nešto što i itekako zaslužuje posebnu pažnju toj saradnji, budući da nailaze na prilično dobar prijem publike sa jedne strane, sa druge strane evropski film itekako imaju umjetničku notu koja možda holivudskoj produkciji nedostaje. Dakle, evo večeras ćemo imati projekciju filma koji se zove Kinčev. Radi se o filmu koji je smješten u 1148. godinu u doba revolucije u Mađarskoj i uglavnom junaku koji sve u toj revoluciji izgubi, počeo od roditelja pa do neke vrste dostojanstva, imovine itd. i nađe jednu vrstu izlaza pomoću konja svog koji je jedna specifična, onako, evo uslovno da kažem, ličnost u samom filmu i večeras ćemo prisustvovati govoru ambasadora koji će upriličiti kao jednu vrstu otvaranja čitave manifestacije. Sutra već imamo, za razliku od večerašnjeg filma koji je možda imalo neka vrsta lakše kategorije kada se radi o sadržaju, sutra već je jedan onako teži thriller. Radi se o filmu koji se zove Zadavljena i jednoj vrsti prepričavanja događaja koji su se zaista i desili u 60-70. Godine u Mađarskoj.